druženje sa sportistima i sportom. Večeras će Sportski savez opštine Majdanpek proglasiti najuspešnije pojedince i sportske kolektive u 2013. godini. Sve ovo ne bi ovako izgledalo da nije svesrdne pomoći našeg mladog sugrađanina Denisa Jovanovića, koji sigurnim koracima gradi svoju karijeru fotomodela. Denis, nažalost, večeras nije sa nama zbog obaveza koje ima na Tajlandu, ali svim nagrađenim sportistima čestita na priznanjima. Takođe, dugujemo zahvalnost i Sindikatu rudara Srbije Majdanpek i lokalnoj upravi. Na početku pozivam Vladimira Božića, predsjednika Sportskog saveza Majdanpek, da se pozdravi prisutnima. Meni je pripala čast da vas pozdravim iz Sportskog saveza, da vam se zahvalim što ste na neki način deo tradicije koju bez malo traje već 43 godine. Da čestitam još jednom svim nagrađenima. Mislim da će to da im bude jedna obaveza da u narednom periodu rade još bolje. I iskreno da ne dužim ja mnogo, jer mislim da je ovo vreme za one koji su obeležili prošlu godinu. Hvala. Sportski savez opštine Majdanpek upriličio je večerašnju svečanost kako bi odao znanja najboljim sportistima, klubovima i sportskim radnicima koji su u prethodnih 12 meseci uložili puno rada, entuzijazma, energije, odricanja, napora, ne bili zabeležili što bolje rezultate koji bi im omogućili da se nađu na ovom mestu, među laureatima tradicionalne večeri šampiona. Ovo je ujedno prilika da budu prigodno nagrađeni i najbolji učenici sportisti, a posebno zadovoljstvo je proglasiti najperspektivnije mlade sportiste, čije vreme tek dolazi. Verujemo da su oni budućnost sporta u našoj opštini. Perspektivnim sportistima priznanja će uručiti Marko Cokić i Goran Repeđić, članovi Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Majdanpek. Sava Konstantinović, Košarkaški klub, Zlatara Majdanpek. Ana Marija Miković, Odbojkaški klub, Fabrika Bakarnih Cevi Majdanpek. Predrag Redić, rukometni klub Rudar. Nikola Bošković, fudbalski klub Radnički klub. Hvala za njega, on je opravljen od treća na večera spode sa nama, ali nakada da će mu biti nagradu. Veljko Grujić, futbolski klub Ruta Glava. Milan Marković, rukometni klub. Nikola Krstić, OFK Boreč 1932, Donji Milanovac. Kristina Krivokuća, Odbojka, Donji Milanovac. Aleksandar Wagner, Stonoteniski klub Majdanpek. Thank you.
Lazar Grbić, klub sportskih ribolovaca Rudan. Danilo Žurkić, fudbalski klub Blizdan. Petar Delibašić, ORFK Majdanpek. Petar Žurkić, šahovski klub Majdanpek. Još jednom čestitamo svojim nagrađenim perspektivnim sportistima. Videli smo kako izgleda lista nagrađenih perspektivnih sportista, sada slede nagrade najboljima u okviru školskih takmičenja, koje će uručiti Aleksandar Brkić, počasni predsednik Sportskog saveza opštine Majdanpek. Najuspešnija ekipa u okviru Otimuča, ženska odbojkaška ekipa osnovne škole 12. septembar, je ostvarila najveći uspeh u okviru školskih takmičenja u našoj opštini, osvojivši treće mesto na republičkom prvenstvu koje je održano u Otimuči. Pozivamo predstavnika osnovne škole 12. septembar da dođe i primi nagradu. I bila jedna od 12 zaslužnih za osvojeno treće mesto na republičkom prvenstvu školskog sporta i time u najboljem svetlu predstavljala kako opštinu, tako i školu. Najbolja sportistkinja u okviru sportskih takmičenja je Marija Radović. Nastavnik u osnovnoj školi 12. septembar je u prošloj godini predvodio ekipu više sportova, a najzapaženiji uspeh je treće mesto na republičkom prvenstvu Srbije sa odbojkaškom ekipom svoje škole. Najuspešniji pedagog fizičke kulture je sasvim zasluženo koga pozivamo da primi nagradu. Sledi kategorija najbolji trener mlađih selekcija. U kategoriji najboljeg trenera mlađih selekcija za nagradu je predloženo četvoro trenera. I to Andreja Andraš ispred rukometnog kluba Rudar, Borivoje Basko ispred košarkaškog kluba Zlatara Majdanpek, Ivana Rufić ispred odbojkaškog kluba Majdanpek fabrika bakarnih cevi i Nedžad Karavanovski ispred OFK Poreč. S obzirom da je predložen mali broj trenera u ovoj kategoriji, Upravni odbor Sportskog saveza opštine Majdanpek je doneo odluku da se nominuje samo najuspešniji trener. Priznanje najboljeg pripalo je čoveku koji je svojim dugogodišnjim radom sa raznim selekcijama kluba, dosledan u edukaciji i omozavljavanju košarke u našem gradu, uspeo da se sa selekcijom mladih pionira plasira u baraž za kvalitetnu ligu, ali je u polufinalu ekipa bila poražena od ekipe iz Dimitrovgrada. Pozivam Borivoja Paska, najboljeg trenera mlađih selekcija, da dođe i primi nagradu koju će mu uručiti Dragana Polinjano, član Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Majdanpek. Iz fudbalskog kluba Rudna Glava, Ratka Stojanovića iz rukometnog kluba Radnički, Zorana Najdanovića iz fudbalskog kluba Poreč,
Dejana Trifunovića iz rukometnog kluba Majdanpek Fabrika Bakarnih cevi, Stanka Pavlovića iz rukometnog kluba Majdanpek, Gorana Repeđića iz fudbalskog kluba Blizna. Nagrade najboljim trenerima uručit će Predrag Stanojević, član Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Majdanpek. Krenut ćemo od trećeg mesta na tabeli trenera najboljih u 2013. godini. Predstavit ćemo vam jednog od osnivača kluba koji je od samog osnivanja preuzeo ulogu trenera prve ekipe. Svojim radom sa 40 igrača u klubu je za samo dve godine uveo ekipu u više takmičenja. Takođe, treba istaći da radi i kao koordinator za bazični fudbal, a u ovoj godini je zalaganjem obezbedio sportsku opremu najmlađim fudbalerima osnovne škole Branko Perić iz Rudne Glave. Pozivamo Gorana Repeđića da primi nagradu. Najviše u rukometnom klubu Majdanpek ostvario uspešnu karijeru. U najtežem periodu prihvatio je odgovoran zadatak i doprineo da klub u kojem radi u polusezoni 2013-2014. godina osvoji drugo mesto sa šansama da ostvari još veći uspeh na kraju sezone. Pozivam Stanka Pavlovića da primi nagradu. Najbolji trener u opštini Majdanpek za 2013. godinu dolazi iz sveta odbojke. Iako je već nekoliko godina trener seniorskog tima, njegovo iskustvo i uticaj znatno doprinose dobrim rezultatima i ostalih selekcija u klubu. Bez obzira na česte i neminovne promene u igračkom kadru, pred početak gotovo svake sezone, on svojim dobrim selektiranjem, znanjem i radom uspeva da vrlo brzo ukomponuje tim. Trener prvog tima koji koordinira rad svih selekcija u klubu, a sa ekipom seniorki osvojio je 6. mesto u drugoj ligi Istok. Pozivam Dejana Trifunovića, trenera odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika Bakarnih cevi, da dođe i primi nagradu. Ćemo videti ko su najbolji sportski radnici na teritoriji opštine Majdanpek za 2013. godinu. I u ovoj kategoriji imamo tri laureata, a predloženi su Dragan Jović iz fudbalskog kluba Radnički Klobođevac, Dalibor Grujić iz fudbalskog kluba Blizna, Suad Tihić iz odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika Bakarnih cevi, Ljuba Jakubović, fudbalski klub Rudna Glava, Miomir Ivanović, rukometni klub Majdanpek, Dragana Polinjana, košarkaški klub Zlatara Majdanpek, Ljubiša Vasović, rukometni klub Udar, Dragiša Đorđević, Osvrk Korporač 1932 i Nebojša Kručevsko, šahovski klub Majdanpek. Nagrade sportskim laureatima u ovoj kategoriji uručit će Nikola Matić, član Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Majdanpek. Na trećem mestu je jedna od malobrojnih žena koja rukovodi sportskim klubovima. Sada je već iskusni sportski radnik, svoju energiju, znanje i ljubav prema košarci usmerava ka ostvarivanju ciljeva ovog kluba, a to je privlačenje što većeg broja dece u školu košarke. Pozivam Draganu Polinjano da dođe i primi nagradu. Na drugom mestu liste najuspešnijih sportskih radnika za 2013. godinu nalazi se predsednik odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika Bakarnih cevi, koji je na čelu kluba punih 10 godina. Svojom aktivnošću doprineo je da klub egzistira kada je bilo najteže, a zatim i da postigne zapažene rezultate. On uspešno vodi klub čiji je prvi tim u prethodnoj sezoni osvojio 6. mesto u drugoj ligi Istok,
Drugi tim zauzeo peto mesto u regionalnoj ligi međuokružnog odbojkaškog saveza Zaječar, juniorska ekipa prvo mesto na nivou međuokružne lige i učešće na polufinalnom turniru prvenstva Srbije. Pozivam Soda Dihića da dođe i primi priznanje. Dugogodišnji rukometaš i jedan od osnivača rukometnog kluba Rudar, posvećen poslu, čovek koji uvek stavlja opšti interes iznad ličnog, stara se da sve bude u najboljem redu, na treninzima uvek prisutan, prvi od jednakih u upravnom odboru. Rad se manifestuje kroz rezultate koje niko ne može da ospori. Preko 50 igrača raznih uzrasta, konstantno u samom vrhu u mlađim selekcijama i ulazak seniorske ekipe u viši rang. Najbolji sportski radnik za 2013. godinu je Ljubiša Vasović, predsednik rukometnog kluba Rudar. Čestitamo nagrađenima. I pre nego što saznamo kako izgleda lista najboljih sportista i ko je nosilac najvrednijeg priznanja, titule najboljeg sportista u 2013. godini, proglasit ćemo i najuspešnije klubove za prošlu godinu. Među predloženima našli su se šahovski klub Majdanpek, fudbalski klub Blizna, rukometni klub Rudar, OFK Borač 1932 Donji Milanovac, odbojkaški klub Majdanpek fabrika bakarnih cevi i rukometni klub Majdanpek. Najboljim klubovima će nagradu uručiti Draško Četković, zamenik predsednika opštine Majdanpek. Na trećem mestu nalazi se klub sa dugom sportskom tradicijom, koji je standardni član okružne lige Bor. Ovaj klub uvek pažnju poklanja radu sa mlađim kategorijama, u čijem redovima trenira 80 mladih futbalera. Pozivam predstavnika kluba OFK Borač 1932 da primi nagradu. Čestitamo. Drugo mesto zauzeo je klub čiji je prvi tim osvojio šesto mesto u drugoj ligi Istok. Juniorska ekipa, prvo mesto na nivou regiona međuokružni odbojkaški savez Zaječar i učestvovala na polufinalnom turniru prvenstva Srbije. Druga ekipa u regionalnoj međuokružnoj ligi osvojila je peto mesto. U selekcijama od škole odbojke do seniorskog sastava trenira preko 70 devojčica. Pozivam predstavnika od bojkaškog kluba Majdanpek fabrika bakarnih cevi da primi nagradu za drugo mesto u konferenciji najboljih sportskih kolektiva. U 2013. godini seniorska ekipa zauzela je prvo mesto u trećoj ligi Timočke krajine i time stekla uslov za plasman u viši rang. Sada se takmiči u drugoj ligi Istok i na kraju jesenjeg dela zauzela je deveto mesto na tabeli. Mlađe ekipe, i to generacije 2002. godište, zauzela je prvo mesto u svom uzrastu na regionalnom takmičenju u Timočke krajine u prošloj sezoni. Na kraju jesenjeg dela selekcije 2002. i 2003. godište zauzimaju prva mesta na tabelama svog uzrasta u regionu Timočke krajine. Na prvom mestu najboljih sportskih klubova nalazi se rukometni klub Rudar Majdanpek. Pozivam predstavnika kluba da primi nagradu. Čestitamo nagrađenima. Pre nego što proglasimo najbolje pojedince, najbolje sportiste, dodelit ćemo i specijalna priznanja od strane Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Majdanpek. Nagrade ću uručiti Uroš Vuletić, potpredsednik Sportskog saveza opštine Majdanpek. Priznanje se uručuje osnovnoj školi Velimir Markićević za uspešnu saradnju u realizaciji prekograničnog projekta Srbija-Bugarska, pod nazivom Most prijateljstva i zdravlja funkcionalno hendikepirane dece. Pozivamo predstavnika škole da dođe i primi nagradu.
Priznanje se takođe dodeljuje i Biljani Petković za nestetičan doprinos u realizaciji projekta Most prijateljstva i zdravlja funkcionalno hendikepirane dece. Pozivam Biljanu Petković da dođe i primi nagradu. Posumno se dodeljuje priznanje nekadašnjem treneru rukometnog kluba Majdanpek, Krstivoju Trkulji, za nemerljiv doprinos razvoju rukometnog sporta u opštini Majdanpek. Pozivam člana porodice, gospodina Krstivoja Trkulje, da primi nagradu. Evo, tu je njegov unuk. I najuspešnijim sportistima. Ove godine među predloženima našli su se Milica Jovanović ispred odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika bakarnih cevi, Zlatko Bounović, fudbalski klub Radnik i Klokočevac, Saša Bogojević, fudbalski klub Rud Lava, Filip Repeđić, fudbalski klub Blizna, Mladen Spasić, rukometni klub Majdanpek, Nebojša Komčenskov, šah klub Majdanpek, Vojislav Popović, rukometni klub Rudar, Nenad Đorđević, OFK, Poreč, Rudar, 1932. Nagrade laureatima za najboljeg sportistu u 2013. godini uručit će Vladimir Božić, predsjednik Sportskog saveza opštine Majdanpek. Treće mesto pripada kapitenu ekipe rukometnog kluba Majdanpek, čiji je dugogodišnji član. Njegov doprinos je nemerljiv, kako prisut u treninzima, tako i ekipi u takmičarskom delu. U 2013. godini kao igrač i kapiten je svojim zalaganjem doprineo da ekipa u polusezoni osvoji drugo mesto sa istim brojem bodova kao prvoplasirana ekipa. Mladen je tu, Mladen Spasić zauzeo treće mesto u kategoriji najboljeg sportista godine. Čestitamo Mladenu Spasiću. Drugo mesto pripada jednom od najmlađih standardnih igrača seniorske ekipe rukometnog kluba Rudar Majdanpek. Ističe se zalaganjem, primernim ponašanjem i neguje sportski duh, kako u prolesnom dijelu, tako i u jesenjem dijelu druge lige istog. U ekipi se ističe liderstvom i u najtežim trenucima spremanje da preuzme odgovornost na sebe. Pozivam Vojislava Popovića, igrača rukometnog kluba Rudar Majdanpek, da primi vitešnjopijansku titulu najboljeg sportista opštine Majdanpek. Najbolji sportista opštine Majdanpek je član odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika bakarnih cevi. Rođena 1995. godine, od 2003. godine članica kluba. Prošla je sve selekcije kluba, u prvom timu je od 2010. godine, za koji je odigrala preko 70 utakmica. Ona u zadnje dve godine predvodi tim koji uspešno predstavlja našu opštinu u drugoj ligi istog. Dame i gospodo, najbolji sportista opštine Majdanpek za 2013. godinu je Milica Jovanović, odbojkašica odbojkaškog kluba Majdanpek Fabrika bakarnih cevi. Molim jedan veliki aplauz za Milica Jovanović. Još jedan aplauz za troje najboljih sportista u opštini Majdanpek. Čestitam i svim ostalim sportistima i sportskim radnicima koji se ovoga puta nisu našli među laureatima. Želimo im da nastave da vredno treniraju i da uz već ispoljeni sportski entuzijazam i talenat postignu u ovoj godini još bolje rezultate.
ovu našu tradicionalnu sportsku manifestaciju Meča šampiona, nastavit ćemo u združenje, a novo vam zakazujemo za narednu godinu. Tako da, svi sportisti neka budu jako dobri kao što su i do sada bili. Još jednom, hvala na pažnji.